Crna Gora je 2017. godine završila proces akreditacije za IPARD program i dobila ovlašćenje za upravljanje sa 39 miliona eura sredstava Evropske unije. Tokom 2018. objavljena su dva javna poziva za bespovratnu podršku investicijama u primarnu proizvodnju i preradu, na koja su pristigla 434 zahtjeva poljoprivrednih proizvođača. Do sada je potpisano 20 ugovora za podršku preradi ukupne vrijednosti 11,8 miliona eura i očekivanom bespovratnom podrškom od oko 4,9 miliona. Ovim investicijama će se osigurati brojna postojeća radna mjesta, otvoriti preko 80 novih i osigurati siguran plasman za preko 7000 kooperanata, kazao je ministar poljoprivrede i ruralnog razvoja Milutin Simović. On je danas u Bijelom polju, predstavljajući rezultate prvog javnog poziva za podršku primarnoj proizvodnji u okviru IPARD programa, istakao da je napredak u tom sektoru prepoznat i od strane Evropske unije, koja je nedavno objavila izvještaj o napretku Crne Gore za 2019. godinu. Koristim ovu priliku da podijelim zadovoljstvo zbog ocjena da je u poglavlju poljoprivrede i ruralni razvoj i u poglavlju bezbjednost hrane, veterina i fitosanitarna politika ostvaren dobar napredak. To zadovoljstvo dijelim zajedno sa svima vama, kao što smo zajedno i doprinosili tom napretku. I vrijedni domaćini i preduzetnici, i odgovorne institucije, i posvećena administracija uz podršku naših evropskih partnera. Predstavljajući aktuelne rezultate javnog poziva za podršku u primarnoj proizvodnji, Simović je saopštio da je od pristiglih 389 zahtjeva potpisano 140 ugovora o podršci za poljoprivrednike iz 18 opština. Ukupne investicije za sada iznose 5,2 miliona eura, dok je očekivana podrška oko 2,9 miliona. Prema projekcijama ministarstva očekuje se da će još 100 poljoprivrednika zadovoljiti uslove javnog poziva za mjeru 1 do sredine jula tekuće godine i da ćemo imati ukupno 240 potpisanih ugovora s ukupnom vrijednošću investicije od 14,5 miliona eura, odnosno podrškom u iznosu od 7,8 miliona eura. Dakle, kroz ova prva dva javna poziva, kroz 260 ugovora realizovat će se investicije vrijedne preko 26 miliona eura uz bespovratnu podršku od 13 miliona eura, od čega je 75% evropskih i 25% sredstava iz nacionalnog budžeta. U okviru programa IPARD LIKE 2 realizuju se i 33 projekta ukupne vrijednosti 3,2 miliona eura uz bespovratnu podršku u iznosu od 1,3 miliona. Također, kroz objavljene pozive iz agrobudžeta, koji ove godine iznosi preko 52 miliona eura, podršku će dobiti poljoprivrednici iz raznih sektora poljoprivrede. Ministar Simović je najavio da će sutra u Beranama biti predstavljeni rezultati poziva za podršku za nabavku mehanizacije, a u nedjelju u Petnici rezultati javnog poziva za podršku mladim poljoprivrednicima.